Španska policija dobila je nalog od vlade da istraži kako je Novak Đoković ušao u državu. Novi problemi za Novaka Đokovića. Nakon što je u ponedeljak pobedio na sudu i dobio dozvolu da trenira u Melbourneu, isplivali su novi detalji o njegovom ulasku u Australiju. Novak je navodno popunio anketu o tome da nije putovao nigde 14 dana pre dolaska u Australiju, a 31. decembra otišao je u Marbelju. Prethodno je Đoković 16. decembra bio pozitivan na koronavirus. Najbolji tenisar sveta je 3. januara preko Dubaja stigao u Melbourne. Španci su uveli pravilo da u državu mogu samo vakcinisani državljani Srbije, a poznato je da Novak nije primio doze protiv koronavirusa. Kadeno Kope prenosi da nikome u Španiji nije jasno kako je Đoković ušao u državu, a njegov slučaj istražiće policija. Đoković je mogao u Španiju uz medicinsko izuzeće i to je ono što će se istraživati. Ipak, španski mediji prenose da Novak nije tražio izuzeće, niti je dobio bilo kakvu potvrdu ili dozvolu od ambasade Španije.